إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد نسمو u našem zadnjem predavanju došli do sure Al-Fatiha, jel tako? Kazali smo da ćemo početi sa surom Al-Fatiha s komentarom. A prva dva predavanja koja smo imali, računat ćemo neka budu nekakav kratki uvod, znači u ono što predstoji inšallah ta'ala nakon toga. Sura Al-Fatiha ima brojne svoje odlike. To je veličanstvena sura koja je pohvaljena u brojnim hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Došlo je u hadisu kod Tirmizije od Ubeja ibn Ka'ba radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nije objavljena ni u Tevratu, ni u Inđilu slična njoj. Ni u Tevratu, ni u Inđilu, znači nema slična ovoj suri. Ona je Es-Seb'ul Mesani, sedam ajeta koji se stalno ponavljaju. Ponavljaju se, znači, u namazima, učeći. I ona je podijeljena između roba i gospodara Tevarake. Podijeljena je i taj dio o podijeljenosti, znači sure Al-Fatiha između planjača i uzvišenog Allaha, bilježi ima Muslim u svome sahihu. I prethodni dio hadisa je kod Tirmizije u njegovom sunenu i on je vjerodostojan, ima vjerodostojan lanac prenosilaca. Imam Malik je zabilježio da je poslanik Al-Sarme pozvao u Ubeja ibn Ka'ba dok je planjao i spomenuo ovaj hadis. Spomenuo, znači, o vrijednosti ove jeli, sure. Pa čovjek, braću, kada uči tu suru namazu, zna šta uči, kakva je to vrijednost. Da ti, nije to puko izgovaranje da završiš. Ti tražiš od gospodara. Najljepše što možeš učiniti jeste pohvala tvoga gospodara onim što zaslužuje, a to je prvi dio sure Al-Fatiha, a drugi dio sure tražiš sebi. Ono bez čega ne možeš. Za šta je vežan tvoj život. A najpreće od toga jeste da te uzvišeni Allah uputi na pravi put i da te učini jeli, istranim u tom putu. Zabilježio imam Buhari u svome sahihu od Ebu Saida ibn Mu'alla, radijallahu anhu, kaže, klanjao sam u džami. A kada se u šerijetu kaže el mesđid, misli se u džamiju u Medinu. Misli se na džamiju u Medinu. Znači na medinsku džamiju, to je elme. Osim Allahu dragi, ako je priča vezana za neku drugu džamiju, pa se spomenje jel, sa određenim članom, onda se odnosi na jel, ono o čemu je riječ. U protivnom, samo bio sam u džamiji, izišli smo iz džamije, ušli smo u džamiju, našao sam ga da sjedi u džamiji, jel, to je, jel, osim ako ima, šta? Dodati nekakav, jel tako, da kaže, bio sam u Mekiji, ušao sam u džamiju. Onda ušao u Mesdžid al-Haram, ušao u poslaniku, ušao sam na džamiju. Kaže, klanjao sam u džamiji pa me je pozvao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa mu se nisam odazvao, bio sam na namazu. Pa sam mu rekao nakon toga, Allahov poslanik kaže, klanjao sam. Kaže, za ti nisi čuo da uzvišeni Allah kaže, istedžibu lillahi wa lirrasul. Odazovite se Allahu i poslaniku i da da'ako, kada budete pozvani, odazovite se. Što mi se nisi odazvao? Kaže, ja ću te poučiti, kaže, o Ebu Saide, ili Ebu Saide ibn Mu'alla. Kaže, ja ću te poučiti, kaže, najveličanstvenijoj suri u Kur'anu, prije nego što iziđeš iz ove džamije. Pa me uzeo za ruku, kaže, pa kada smo se htjeli izaći, samo što nismo izišli, rekao si, kaže, Allaho poslaniče, prije što iziđeš, da ćeš, nego što iziđemo, da ćeš me poučiti. Pa mu je proučio suru, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Kaže, to je
Esebul Mesani, to je sedam ajeta koji se ponavlja i to je veličanstveni Kur'an koji mi je dat. Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, učio šta? Ashaba suri, iako on znao tu suru, ali mu je spomenuo, znači da mu ukaže na vrijednost čega? Na vrijednost te suri. I zato je čovjeku dobro, najbolje što može biti za tebe kao vjernika jeste da gledaš djecu malu ili nekoga ko ne zna sur i da ga poučiš suri Al-Fatiha. Poučiš ga toj suri, cijeli život što uči i što klanja imaš nagradu. A mora je svaki dan ponoviti 17 puta, u protivnom doveo je svoj islam u pitanje. Pa poučiti nekoga Fatihi, znači to je najbolja sura koju može nekoga čovjek da pouči. I ovdje kaže se, jeli u hadisu je došlo, da je čovjek trebao, da je Ebu Sejid trebao da prekine namaz kada ga je pozvao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I jedan dio učenjaka kaže, malikijski učenjaci, dvojica Kadija, Abdul Wahhab i Ibn Walid, kažu da je čovjek dužan da prekine namaz i da se odazove poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. To zastupa jedan dio šafijskih pravnika. I oni kažu, treba znači da se odazove ili poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, samo što se razilaze da li je namaz tad pokvaren. Kada se odazove i ponovo se vraća, da li će nastaviti namaz ili da je iz početka. To je razilaženje među pravnicima. U protivnom, treba se šta odazvati? Poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Kao što je čovjek, je tako, da se odazove majici svojoj kad klanja na filu, kao što se je Džurejić klanjava tako, pa se nije odazvao svojoj majici, nego odabrao namaz. Da se supruga da zove muž, muž je pozove. E tu je razilaženje. Ambelije i Šafije kažu da zvećemo se. A Hanefije i Malikije kažu neće. Osim, kaže, ako je muž takva vrsta insana, da ne oprašta. Nema konja, kratak fiti, on dok zovne, ne odazove se, dženaz se klanjala odmah sama. To se nisu odazvala. Ako je takva vrsta insana, onda će, kaže, odazvati mu se. Žena mužu. To je, znači, ukazuje na mjesto koga? Muža kod supruga. Jel, kao što je u naše vrijeme, jel, praktično se to tako može vidjeti, kaže mu, šuti, šta ti znaš? E, jesi pamet. I izraze, jel tako? Žene Selefa kažu, pričale smo sa našim muževima kao što se priča sa vladarima. Dođeš ti ispred vladara, pa ti si, znači, izvještačen da ne možeš više. Ti si uvijek osmijenu, ti si da ti neko, ne znam, da ti dole, da ti stopala odsjeca, ti se smješkaš sam. Pričaš najljepše izraze, koristiš, uvijek mu se zahvaljuješ, uvijek je on u pravu, ne možeš biti u krivu. Kaže, tako smo mi sa muževima pričali. To je bilo u vrijeme koga? U vrijeme, jeli, Selefa. A u vrijeme Halefa, kao što vidite. Dobro. Ovaj hadis Ebu Sa'ida ibn Mu'alla, autor će spomenuti još jedan put u suri El-Enfal. Kad dođemo do sure El-Enfal, a tada će ovi najcrniji, što je najcrnije brade, a neki od nas neće ni biti ovdje. Allah bude na pomoći. Uglavnom, doćemo još jedan put do tog hadisa u suri El-Enfal, ako nas uzvišeni Allah poživi. Kaže Mujahid radijallahu ta'ala anhu rahimahullah, tako je preče kaza za tabine, da je šeitan 4 puta gorko zaplakao. Da je zaplakao kada je proklet i da je zaplakao kada je izveden iz dženneta i da je zaplakan kada je poslan poslanik sallallahu alejhi ve selleme i da je zaplakao kada je objavljena sura Al-Fatiha. Jer to je tako, to njemu ne ide u prilog nikako. Rob hvali svoga gospodara s jedne strane i od njega traži drugo što mu njegov gospodar daje. A to je za njega najveća nedaća, je li tako? Jer on nam je najveći neprijatelj. Innehu lekuma duvun mubin. Uzvišen Allah u Kur'an kaže na 4 mjesta da je on nama
otvoreni neprijatelj. Nema, ne može se pravdati. Neprijatelj koji ti objavio rat i neće, znači taj rat vrijedi dok uzvišeni Allah ne, znači ne nas, ne, jeli, sudnji dan ne nastupi. Pa je njemu, znači, to jako teško palo. Sura Al-Fatiha ima i druge odlike i navode se u brojnim hadisima poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Došlo je u hadisu koga bi živam Nesai u svom godinu Kubra, u Sunenu Kubra, veliki Sunen Nesai, ima svoj Sunen veliki koji je štampan u 13. tomu. A iz njega je izveđen mali Sunen, koji zove Al-Mujtaba, nešto zove odabran. Odabran, znači iz tog velikog je odabran mali Sunen. Pa je zabilježio u malom Sunenu, znači, koji je najispravniji od svih Sunena. Ispravniji i od Tirmizije, i od Ebu Davuda, i od Ibn Mađe. Jer imam Nesai je bio najžešći po pitanju ravija. I zabilježio Ibn Hibban, imam Hakim, od Enesa radijallahu ta'ala, on kaže, bili smo sa poslanikom, sa osam na putu, pa je, kaže, odsjeo na jednom mjestu i bio je u blizini mene. Pa mi je rekao, kaže, zar nećeš da te poučim najboljem Kur'anu? Znači, kaže, najboljem dijelu Kur'ana. Pa mi je, kaže, poučio, alhamdulillahi, rabbil alamin. I došlo je u hadisu Ubade ibn Samita radijallahu anhu, koga bilježe Buhari i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema namaza onome ko ne prouči fatihu. Nema namaza onome ko ne prouči fatihu. Pa je čak jedan dio učenjaka ovo shvatio na način da moraš učiti fatihu kad klanjaš iza imama i da moraš učiti fatihu svejedno učio imam naglas ili naučio. Taman da klanjaš iza njega, jaciju, i on uči fatihu, ti moraš proučiti fatihu posle njega. Nema ti izlaza. I kada bi se gledalo, znači ovaj, to je stavi mama Šafije, to je imam Buharija, odabro to mišljenje, i drugi učenjaci, kada bi se gledalo, znači, spolješnji hadis koji govori o tome, to je mišljenje izrazito jako. Znači da je, znači, fatiha, da bez nje, znači, ne vrijedi namaz. I došao u hadisu kod imama Muslima od Ibn Abbasa, kaže, jedne prilike je bio Džibril kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, pa se čula jedna škripa, kao vrata kada se otvaraju. Pa je rekao, Džibril, kaže, ovo je, kaže, otvorena su jedna od nebeskih kapija. Kaže, na njih je sišao melek, prvi put se otvaraju, prvi put melek taj silazi na zemlju, i kaže, došao i rekao, poselamio i rekao, kaže, raduj se, o Muhammede, objavljena su ti dva svjetla. Nije i dobio niko prije tebe. To je sura Al-Fatiha i kraj sure Al-Bekar. Amin al-Rasul. I do kraja, jeli, ovaj, Fansurna al-Qawmil Kafirin. Taj dio je objavljen, kaže poslanik, sallallahu ali u sreme, kaže, dalje u hadisu, kaže, neće čovjek proučiti harf jedan od toga, a da neće dobiti ono što traži. A ti u Fatihi kažeš, a iake nabudu voja ihdine siratel mustaqim, siratel ledine namte alejhim, gajril magdubi alejhim, vole balim, tražiš od uzvišenog Allaha srž onoga što ti je potrebno do njalku i nahedu. Pa će čovjek, znači, neće harf jedan proučiti, a da neće to dobiti. Pa da ne bi nekomu je palo teško to što ponavlja ovaj, sura Al-Fatiha, ti tražiš najbolje što se može, jeli, tražiti. I došlo je da je sura Al-Fatiha podijeljena između roba ili tako gospodara uzvišenog, pa kada kaže rob, alhamdulillahi rabbil alamin, uzvišeni Allah kaže, moj rob mi zahvaljuje. Kad kaže ar-Rahman ar-Rahim, kaže uzvišeni Allah, moj rob me pohvaljuje. A kada kaže maliki je umidin, kaže moj rob me veliča. A kada kaže ijake na'bud,
tebe obožavamo, samo tebe obožavamo, ijake nesta'in, i samo od tebe pomoć tražimo, on kaže, tabarake wa ta'ala, ovo je između mene i moga roba, i mome robu pripada ono što traži, i nakon toga kada kaže, tako, ihdine sirat al-mustaqim do kraja sure, to sve pripada, znači, to sve pripada robu. Pa imamo u Fatihi, znači, imamo tri dijela. Prvi dio je vezan za gospodara zuđen. Drugi dio, a to je jedan ajet između roba i uzvišenog Allaha. Ijake nabodu, o ijake nesta'in. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć šta? Tražimo, to se vraća na roba. I onda nakon toga ide šta? Rob. I tako je, znači, Fatiha lijepo podijeljena i zaista zaslužuje, znači, da to bude najljepša, evo, da bude najveličanstvenija, jeli, sura u, jeli, u Kur'anu. I došlo od Ebu Hureyre, došlo da je, došlo je u hadis koga bilježi ima Ibn al-Arabi u svome Mu'džem, ima Mu'džem koji je štampan u tri toma, a zabilježi od Ebu Hureyre, radijallahu anhu, ali njegove riječi, da je šeitan gorko zaplakao kada je objavljena Fatiha. I naravno, ove riječi Ebu Hureyre ne može govoriti od sebe. Pa bi ove riječi bile potvrda čijim riječima? Mu'džahid. Spomnio smo malo prije da je Mu'džahid kazao, tako Mu'džahid je rekao da je šeitan četiri puta gorko zaplakao. Ali ovdje je došla samo spomen čega. Znači, kada je objavljena sura El-Fatiha. Pa bi time možda mogli ovaj, da kažemo, jeli, ali ne mogu riječi tabijina pojačati hadis. Ne riječi ashaba čak. Hadis može pojačati samo šta? Hadis. Čak ni Kur'an ne može pojačati hadis. Ne može kazati, ima hadis daif, ali kur'anski ajet na to ukazuje, pa je hadis dobar. Nema toga. To ne može. Nego može pojačati hadis samo šta? Ama hadis. Hadis pojačava, znači, je li hadis. Drugo je nešto kada dođe praksa selefa i tako dalje. To je zbog selefa i zbog njegovog ilma i slijedjenja i tako dalje. Ali ne možemo, znači, na osnovu prakse selefa pojačati šta? Pojačati predanje. Dobro. Imamo i dosta hadisa koji govore o Fatihi, a koji su neispravni. Kao hadis, Fatiha vrijedi za ono zašto ne vrijede druge sure mimo Fatihe. I kada bi stavili Fatihu na jedan tas vage, a stavili cijeli Kur'an na drugi tas vage, Fatiha bi prevagnula 7 puta. Hadis daje, nije ispravni. Hadis isto tako da je Fatiha lijek za bol, za otrok. Hadis daje. Fatiha lijek za otrov, znači pročiš Fatihu i piješ otrov i neće ti ništa biti. Nije. Znači, hadis je daj. Hadis kada legneš u postelju, prouči Fatihu i kul huvallahu ehad i bit ćeš siguran od svega osim od smrti. Hadis daj. Hadis ko prouči Fatihu i Ajetul Kursi u na jednom mjestu neće mu štetiti, neće mu navoditi urok ljudi i džina. Hadis daif. Da je Fatiha lijek od svake bolesti. Hadis daif. Da je Fatiha vrijedi kao dvije trećine Kur'ana. Hadis daif. I drugo što se navodi, imamo vjerodostojni hadisa, znači u vrijednostima Fatihe, tako da nema potrebe, znači, ovaj, da se vraćamo, jeli, na slaba predanja. Dobro. Islamski učenjaci se razilaze, mi smo sada spomnjali da je Fatiha najbolja sura i da je to najbolji dio Kur'ana. Pa se islamski učenjaci razilaze, da li može jedan dio Kur'ana biti bolji od drugog? Znači, tu je razilaženje među islamskim pravnicima. Jedni kažu ne može biti. Ne može biti jedan dio Kur'ana bolji. Sve je to Allahov govor i znači on je isto vrijedan i nije dozvoljeno kazati da je jedan vrijedniji od drugoga. I to je mišljenje odabrao Ebul Hasan al-Ešari radijallahu rahimahullahu ta'ala i Kadija Ebu Bekr ibn Tayyib i Ebu Hatim al-Busti. Odabrao je to. Ko je Ebu Hatim al-Busti? Jeste čuli za njega? Ebu Hatim al-Busti. To je Ibn Hibban.
Muhammed ibn Hibban, Busti, koji je bilo 1054. Ibske godine, veliki islamski učenjak, koji ima svoj sahih, ili tako, svoje dijelo je Sikat, svoje dijelo Međuruhin, i druga svoje dijela koja je napisao. Odabrali su, znači, mišljenje da nije jedan dio Kur'ana vrijedniji šta od drugoga. Ne, ti bi hajrin minha eu misliha. Ma nensah min ajetin eu nunsiha, ne, ti bi hajrin minha eu misliha. Šta znači ta izmjena ajeta? Kaže, izmjena u smislu jednog po kome se radi, a drugi se stavlja van snage. U tom smislu je samo, znači, ostaje, jel, ta vrijednost. U protivnom, kaže, ajeti su, jeli, njihovo značenje, jeli, isto. Jer kažu, ako kažemo da je jedan dio Kur'ana vrijedniji od drugoga, ukazujemo da onaj što je, ako možemo kazati, manje vrijedan, ne znam, jel, ispravni izraz, time smo degradirali vrijednost tog ajeta ili tog dijela, ili te sure, ili tog dijela Kur'ana. Pa kažu, ne može se, znači, tako, ne može se tako kazati, jer to ukazuje na krnjavost, a kažu Allahovim riječima nema krnjavosti. Dobro, šta znači onda nije objavljeno? Znači, isto bi bilo tako, Kur'an, Tevrat, Injil, sve su šta iste? Sve to Allahov govori, iste su vrijednosti. Dobro, šta znači onda da takva nije objavljena ni u Tevratu, ni u Injilu, kako se navodi u hadisima? Kažu, u smislu nagrade. Da je nagrada onome koje uči veća, zato što je objavljeno ovome umetu, a ovaj umet je odabran iznad drugih umeta, pa time ima šta i veću nagradu. A nije nešto, to je Allahova dobrota daje kome hoće, jel tako? Mogu ljudi, jel tako, rade isto djelo, dvojica ljudi, imaš dva radnika si unajmio, rade jednako, isto, i svakom si dao po dnevnicu, oba dvojica zadovoljni, kažeš još jednom u sto, evo ti, još pola dnevnice od mene, hedi. Daješ svoju dobrotu kome želiš, tako uzvišenje Allah, daje dobrotu, ne poredeći ga te barak tela ni sa čim, daje svoju dobrotu kome želiš, ta od svojih robova, pa se to odnosi na nagradu, a ne odnosi se na vrijednost čega? Znači, samih riječi. A najveličanstvenija sura značenje, kažu ovi učenjaci, jeste najvrijednija, znači, za učenje. Kaže druga skupina učenjaka, ne. Postoji i može se kazati da jedan dio Kur'ana vrijedniji od drugog. Može se kazati. Kažu, kada uzvišeni Allah kaže wa ilahukum ilahum wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanu rahim. Vaš Bog je jedan Bog. Nema Boga osim njega, on je milostivi sa milosti. I ajetul kursi, značenje ajetul kursi je ko čita, i suretul ihlas. I drugi ajeti u tom smislu, kao završetak sure Al-Hashr, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, alimul gajbi wa shahada, huwa ar-rahmanu rahim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, al-malikul kuddusu, salamu, al-mu'minu, al-muhajminu, al-azizu, al-jabbaru, al-mutakebbiru. Ti ajeti koji govori o Allahu, o njegovoj jednoći, o njegovom vahdanijetu, o njegovim svojstvima, o njegovim imenima lijepim, tebarake wa ta'ala. Jesu li ti ajeti njihovo mjesto i njihovo značenje? Je li isto kao riječi stvoritelja tebarake wa ta'ala, tebet jeda ebi lehebin wa teb. Proklete neka su ruke ebu lehebin. Je li to isto značenje? Ovo je vamo srž vjere. Govoriti o gospodaru, njegovom vahdanijetu, gdje je većina dunjaluka zalutala. I spominje njegova lijepa imena. I kolika je korist ljudima u tome, u odnosu na to, su svakako Allahove riječi, ne izlazi znači iz tog, ili tako, kruga, Allahovog govora, međutim, vrijednost toga je puno veća. Vrijednost toga je znači puno veća. Pa je vrijedno se odnosi onda na šta? Ko bi mi kazao? Na šta? Na značenje koje nosi taj ajet. To je ta vrijednost. A nije vrijednost, je li tako, riječ ajet kao ajet sam po sebi.
nego značenje koje nosi i koje sadrži. Riječ sura El-Ihlas je sva vezana za gospodara. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lemjen, sve je vezano za gospodara. Nema sure u Kur'anu da je sva vezana za gospodara osim sura El-Ihlas. I onda uzmemo tu suru i uporedimo ajete neke iste sure sa ajetima koji govore, ne znam, o priči priješi naroda, u kojima svakako ima korist, bez sumnje Allahov govor. Međutim, razlika je u značenju i u porukama koje dolaze i dopiru do ljudi. Pa je u tom pogledu postoji šta razlika, ali ne razlika u smislu, je tako, jer umanjiti vrijednosti ili bilo čime skrnaviti čast, bilo čega iz Kur'ana, isto, tu nema razilaženja. To definitivno. Pa je, znači, bez sumnje jače mišljenje i ispravnije, znači da postoje, znači, te razlike, je tako, ovaj, znači, i to je mišljenje imama Ishaka ibn Rahawaje, imama ovoga ummeta Ishaka. To vam je imam Ahmed. On nije ispod stepena imama Ahmeda. On je umro i prije imama Ahmeda, ali 3 godine. Umro je 238. hidžreske godine. Imam Ahmed je 241. I oni su bili, znači, ovaj, bili su savremenici. Kada imam Ahmed bio u zatvoru, dugo je bio u zatvoru. Pa kada je pušten, spakovao se i krenuo iz Bagdada u Horosan, pod Ishak. Pa kada mu je došao, kaže mu, pa Allah se smilovao, kaže, što si došao? Kaže, bojao sam se, kaže, da ti ne kreneš prema meni, da me posjetiš nakon izlaska iz zatvora. Pa nisam, kaže, htio, kaže, da se umaraš, nego sam ja došao tebi. Rahimahullahu ta'ala. I to je mišljeno dobro, isto tako, Ebu Bekr, Ebu Arabi, ima djelo Ahkamul Kur'an, ima djelo Al-Kabes, komentar na Maliku u Muvetu, i druga djela koja je napisao jedan veliki malikijski učenjak. I odabrao je to Ibn Hassar i drugi učenjaci našli na osnovu hadisa Ebu Sa'ida i Ubej ibn Kaaba, kada je rekao poslanik, sallam, kaže Ubeju, kaže, o Ubeje, kaže, koji je, kaže, ajet najveličanstveniji kod tebe? Pa sam mu rekao, Allahu la ilaha illa huwa. Ajetul Kursi. Pa ajetul Kursi, najveličanstveniji ajet, a sura, El Fatiha je najbolja sura. Pa se ne kaže da li je bolja El Fatiha ili je bolji ajetul Kursi. Nego se kaže, ovo je najbolja sura, ovo je najbolji šta? Ajet. Ovo je najbolji ajet. Pa mu kaže poslanik, sallam, udari ga po prsima i kaže mu, o Ebul Munzire, kaže, Allah povećao tvoje znanje. Allah povećao tvoje znanje. Dobro. Je li ovo dokaz da je jedan dio Kur'ana bolji od drugoga? Je li nije? Jer ne dam da se spava na predavanju. Kako nije bolji? Pa kaže mu, koji je najveličanstveniji ajet? Kaže, ajetul Kursi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Allah ti povećao znanje, udara ga po prsima. Kako mu je mogao poslanik sallallahu alejhi ve sellem odobriti nešto što je šta? Rekao, boj se Allaha, Ebu Munzire, to su Allahove riječi, sve isto. Nije, nego odobrio mu to. Pa je to dokaz. To je dokaz, znači, i ovo je, kada se čovjek veže za dokaz i za argument, to je, znači, kao je li tako, onaj, duše kraduvani za utopljenika. Siguran se, osjećaš sigurnost. Dok se odvojiš od argumenta, nemate, gotovo. Nestaješ. Kaže Ibn al-Hassar, kaže, čudim se, kaže, kako se mogu razilaziti ljudi, kaže, pored ovakvih argumenta. Čudim se kako se mogu razilaziti ljudi, šta, pored ovakvih argumenta. Ovo čuđenje nije u potpunosti na mjestu. Zato što se ulema razilazi. I ulema se ne razilazi ovdje, braćo, ovo je bitno da zapamtite, da shvatite. Oko argumenata u smislu da neko poriče argument, nego se razilaze u smislu razumijevanja i shvatanja šta? Ti dokaze. Pa niko nije porekao dokaze.
Niko nije porekao ni hadis, ni ajet, ni, nego je, znači, ovaj, razilaze se u razumijevanju i shvatanju toga. Pa je to poznato, znači, među islamskim učenjacima i ovaj, može se odabrati tako prioritetnije mišljenje, a razilaženje je prisutno i ono se ne može, znači, negirati. Fatihi imaju značenja koja nemaju u drugim surama. Kaže se da je ona ukratko sadržala cijeli Kur'an. Da je ukratko sadržala cijeli Kur'an. A da je opet taj Fatiha sadržana u riječima Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in. Pa kao da je cijeli Kur'an u riječima Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in. To je suština vjere čovjeka, definitivno. Ima 25 riječi. I podijeljena je, znači, između jeli, čovjeka i njegovog gospodara, odnosno klanjača i njegovog gospodara. I u Fatihi se nalazi teuhid, i nalazi se ibadet, i nalazi se upute, i nalazi se opomene. Sve je to sadržano u Fatihi. Teuhid, jasno, ibadet, jasno, upune, upute i opomene naroda, znači upute da tražiš od Allaha da te šta uputi na pravi put, da najbolja uputa koja može biti na zemlji. A opomene da ne budemo kao oni što su, jel tako, na koji su uzvišeni na srdio i koji zalutali. Pa je zaista, znači, Fatiha jedna veličanstvena velika sura. Prenosi se od Alije radijallahu ta'ala anhu da je govorio da su Fatiha i ajetul kursi i šehid Allahu ennehu la ilaha illa huva wal melaike tu ilmu ilmi ka ilmu da kristu tako ajetu sura Ali Imran i kulillahume malike il mulk tuti il mulke men teša da su napisani na aršu ili okačeni su na aršu, nema između njih i Allaha pregrade. Tako bilježi imam Ebu Amr Dani u svome dijelu El Bejan i tako je zabilježi imam Edejlemi u svome dijelu Musnedul Firdeus. Međutim, ovdje je u Melancu prenosilaca ima El Haris ibn Umeir. Neki učenjaci su mu prigovarali, ima Muhammed ibn Zembur, ima prekid u lancu prenosilaca, pa će prije biti ovaj da ova predaja neispravna i da je njen kontekst da je čudan. Da je njen kontekst čudan ove predaje. A uprotiv mu ukazivala na vrijednost čega? Sura Al-Fatiha. Sura Al-Fatiha, je li tako? Ali, pored ovih hadisa, znači koje sam spomenul, je li tako, koji ukazuju na odliku ove sure i da je ona prva, znači, sura u Kur'anu, koju je uzvišeni Allah spomenuo, to je li tako, dovoljna odlika ovoj suri. Mi smo došli do imena sure Al-Fatiha i o tome ćemo, inša Allah, govoriti u našem narednom predavanju. Stvoritelja, zađe da nas pouči našoj vjeri sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem.